Deltics Apartments, Vršac. U mirnom okruženju i u neposrednoj blizini centra grada. Besplatan parking sa video nadzorom. Klimatizovani apartmani i sobe nude elegantno uređen smeštaj sa mini barom, internetom i kablovskom televizijom. Gostima su na raspolaganju i fitness sala i teretana sa kardio spravama. Možete uživati i u prijatnom ambijentu Deltics bara, a tu je i dečija igraonica sa najsavremenijom opremom. Deltics Apartments, Vršac.